Nije bilo nikakve dileme kod ove javne nabavke, apsolutno to je na portalu objavljeno, tako da apsolutno mogu da kažem da na sam tenderu, tender je završen, znači, po uslovima kako treba, a što se tiče firme Magnum koja je dobila, apsolutno imali su sluha da praktično daju uslove i cenu i sve ono, a i mogu da kažem da smo i prošle godine isto su dobili na tenderu, s obzirom da su ovdje locirani u Pirotu, znači da sami radnici koji rade i opšte troškovi na montaži i demontaži su verovatno manji u odnosu na one koji su sa strane. Meni je bitno da kažem da smo zadovoljni kvalitetom izvedenih radova, drugo postoji garantni rok, tako da apsolutno bilo kakva eventualno neka manjkavost u toku rada, kad budu u toku eksploatacije tih postavnica, oni su tu da to reše. A i mislim da je zajednički cilj i gradske toplane, a i preduzetja Magnum da živimo u ovom gradu i da normalno naši korisnici apsolutno budu sigurni da će radovi biti kvalitetno izvedeni, a sam tim i toplana može da iz energane Senjak praktično ima kvalitetno grejanje s obzirom da u dosadašnjem periodu imali smo zonsku postavnicu pravljenu u Soliteru, ona će se skloniti, da kažem, pošto je držala cijelo naselje i sada će svaka zgrada imati svoju toplotnu postavnicu, a to znači kvalitet više i to će biti jedno, a drugo, prelaskom na sistem mjerenja, mi smo u obavezi da po zakonu energetici idemo znači na kompletan konzum, morat će da se promene navike tako da i mi kao toplana vodimo računa o količini proizvedene toplotne energije u bilo satima, a i naši korisnici, ovi novi, koji će također morati da vode računa o tome koliko troše, odnosno da troše